Nogometaši Bratstva su u zadnjem kolu prvog dijela sezone upisali značajnu pobjedu protiv Iskre iz Bugojna rezultatom 3:2. Utakmica u kojoj Bratstvo i nije pokazalo baš neku igru, ali je pokazalo da se zna vratiti i kad gubi. Protiv Iskre u Bratstvo nije bilo Hasića, Dijabanga i Vehalovića. Bratstvo bolje otvara utakmicu i u 8. minuti vodi sa 1:0. Jaganjac prolazi sam i šutira sa 20 metara, golman Iskre Čeman slabo reaguje i to je 1:0. U 13. minuti nova izgledna prilika za Poturalića, 2 minute kasnije i gosti propuštaju da izjednače. U 24. minuti Mujkić dodaje do Poturalića koji propušta da poveća vodstvo Bratstva. Nakon toga slijedi inicijativa gostiju. Bolja igra gostiju nagrađena je u samom finišu prvog poluvremena kada je Jurčević izjednačio u 43. minuti. Jurčević je šutirao sa distancije, a lopta je na putu do gola pogodila jednog igrača Bratstva i prevarila Mustafića i završila u mreži za 1:1. Tek što se krenulo sa centra u drugom poluvremenu, domaćini su imali priliku za novo vodstvo. U 48. minuti Jaganjac je oboren pred golom Iskre, a sudija je pokazao na bijelu tačku. Mujkić šutira, ali preko gola. Gosti ponovno prave preokret. Jurčević u 54. minuti svojim drugim golom pogađa za vodstvo Iskre od 2:1. Samo 2 minute kasnije Bratstvo sustiže. Pred golom Iskre kombinuju Ikanović i Mujkić, nakon čega lopta dolazi do Poturalića, koji loptu iz neposredne blizine sprovodi u mrežu za 2:2. U 65. minuti sjajno je po lijevoj strani prošao Stojanov i asistirao za najboljeg strijelca ekipe, ali i Lige Mujkića, koji sa nekih 13 metara pogađa donji lijevi ugao gola Iskre za 3:2. Ispravio se Mujkić ovim golom za onaj promašeni 11-terac. U 67. minuti dobru priliku je imao Jaganjac, ali ovoga puta je golman Iskre bio siguran. Ćosić je u 75. minuti zaradio drugi žuti karton, pa je Bratstvo zadnjih 20 minuta igralo sa igračem manje. Mujkić je još jednom zaprijetio za domaće u 78. minuti, ali lopta pogađa spoljni dio mreže. Gosti su u finišu krenuli potpuno otvoreno, imali su dobru priliku u 87. minuti, ali na sreću po Bratstvo slaba realizacija. U samom finišu u sudijskoj nadoknadi Iskra imala korner, nakon gužve lopta dolazi do kapitena Nebića koji slabo šutira. Zaslužena pobjeda Bratstva sa kojom se odlazi na zimsku pauzu.